Hvala potpredsjedniče. Ako mi bude preostalo. Ja sam dokument detaljno pročitala, pa ću sada početi od početka ovog dokumenta. Evo, da uzmemo, premijer kaže, odnosno predsjednik vlade, da se sljedeće godine očekuje usporen rast. Dobro, imali smo neki rast određen i u prošloj godini, ali ću reći, gospodine predsjedniče vlade, da su svi oko nas imali rast i to značajno viši nego mi i da su zemlje za koje nije očekivano da imaju viši rast nego mi također rasle. To što smo mi imali rast očigledno nije indukovano nekim mjerama unutrašnje politike, nego je jedan proces inercije koji je evidentan i u okruženju i u našim najznačajnijim spoljnotrgovinskim partnerima. I vi dobro u dokumentu ocjenjujete da ako dođe do pada značajnijeg za tražnje za našim izvozom, da ćemo mi doživjeti određene šokove. Znači, mi smo toliko, to vi priznajete u dokumentu i to je upozorenje Fiskalnog savjeta, mi smo toliko jedna krhka ekonomija, ali ne zato što smo mali. Može biti ekonomija mala, a jaka u toj svojoj, bez obzira što je mala, ali je stabilna. Mi smo toliko krhki da nas jedan mali vjetrić u okruženju bukvalno poljulja. Evo, reći ću vam, na primjer, kako su rasli i drugi oko nas i kako će rasti. Pa, na primjer, jedna Austrija koja je na visokom stepenu razvoja rasla je prošle godine po stopi od 2,7%. Kada Austrija raste 2,7%, onda bismo mi bar trebali imati 5%. Za sljedeću godinu predviđeno je 2%. Pa recimo jedna Slovenija, a reći ću koliko puta je bogatija po glavi stanovnika Slovenija nego mi, recimo Slovenija je rasla u prošloj godini 4,5%. 4,5%. Mi ispod 4%. Znači, kad Slovenija ima 4,5% rast bruto domaćih proizvoda, a mi moramo imati 7. Tako da ovaj rast predstavljati kao neki veliki uspjeh vlade Republike Srpske je zaista smiješno, jer vi se morate sa nekim da uporedite. Možete pričati sami o sebi izolovano od okruženja. A evo, reći ću sada kako jedna Slovenija na tako visokom stepenu razvoja može da raste brzo, a mi ne možemo čak da stignemo njihov rast. Znači da oni produbljuju taj jaz između nas. Rastu brže od nas, a već su na višem stepenu razvoja. Produbljuje se jaz. Gdje smo mi u odnosu na okruženje? Nigdje. Evo, na primjer, bruto domaći proizvod po glavi stanovnika, po glavi stanovnika, mjeren po paritetu kupovne moći, znači u obziru je nivoe cijena po zemljama. Znači, može se porediti. Naravno da ne možete porediti naš bruto domaći proizvod po glavi stanovnika sa njemačkim u nominalnim veličinama, jer su tamo više cijene. Ali evo, ima jedan pokazatelj, pa u obziru je nivo cijena. Kod nas je taj bruto domaći proizvod po glavi stanovnika 14.000 dolara. Zovu se međunarodni dolari. 14.000 dolara. U Sloveniji 38. Skoro 3 puta, 2,7 puta više u Sloveniji. I ta Slovenija na tako visokom stepenu razvoja raste po stopi od 4,5%. A mi se hvalimo sa svojih 3. Mi sebi, odnosno vi, sebi ili namjerno, svjesno, da biste u javnosti stvarali određen utisak, vi predstavljate te male stope kao nešto veliko. I to treba da se razobliči. To ništa građanima Republike Srpske ne znači u smislu njihovog životnog standarda. To je Slovenija. Slovačka je, recimo, tu negdje također na 37.000 dolara, a jedna Njemačka na 53.000 ili Austrija također na 53.000. Dakle, mi smo na 14.000. Dakle, u Njemačkoj skoro 4 puta više nego kod nas. A pazite, u obziru je nivo cijena. Kad biste uporedili nominalne veličine, taj jaz je još dublji. I gdje su izvori našeg rasta?
uđete u strukturu bruto domaćeg proizvoda i vidite da imate najniži nivo investicija učešće u bruto domaćem proizvodu. Izvori rasta nisu tamo gdje trebaju biti, odnosno što bi bilo zdravo i čemu, i da bismo se mi mogli nadati nečemu boljem u budućnosti. Učešće investicija u bruto domaćem proizvodu ispod 20% smatra se katastrofalnim. Mi smo na 17%. Sve zemlje u regionu, od Albanije, Bugarske, Rumunije, Srbije, Hrvatske, imaju preko 22%. Albanija. Zapamtite, Albaniju od sad pogledajte sa poštovanjem u ekonomskom smislu. Možemo se mi njima smijati, kao što su se nekad neke ranije generacije smijale, ali kad uzmete bilo koji ekonomski pokazatelj, Albanija, iako na istoku, za nas je zapad. Albanija. Da ne govorim o Rumuniji i Bugarskoj, koje su nekada bile za nas zemlje trećeg svijeta, sada su daleko ispred nas. Te učešće investicije u bruto domaćem proizvodu, recimo, u Albaniji je 23%, a kod nas 17%. Prošli put je Fiskalni savjet upozorio na ovaj, i to je tako godinama. Ništa se nije promijenilo u strukturi bruto domaćeg proizvoda. Godinama mi smo na tom nivou, raste nešto BDP, ali investicije sporije rastu, odnosno nema značajnijeg učešća investicija u bruto domaćem proizvodu. Javne investicije, ono što vi iz budžeta direktno izdvajate za investicije na nivou 30 miliona. Od kad je uvedena ova stavka u budžet 2008. godine, ništa se nije promijenilo. Stalno je na nivou 25 do 30 miliona. 2008. sad je 2019. Šta smo mi radili? Šta ste radili 10 godina? Ja ne mogu da se pomirim da tako nisko postavljate i da ubjeđujete ljude da je to dobro. Nisko postavljate ciljeve, nisko idete, nisko pucate. Ali da biste zavarali narod pa rekli da se dobro živi, onda izlazite sa nekim pokazateljima. Pa šta je za čovjeka plata od 800 maraka? 900 koliko je bila prosječna posljednji mjesec. A to je prosječna plata. Prosjek, aritmetička sredina, puno niskih plata i malo visokih plata. A modus, najčešća plata. Najveći broj radnika radi za plate do 650-700 maraka. Stopa zaposlenosti. Jer kad vi kažete stopu nezaposlenosti, onda se to tako lijepo zvuči da ispod 100.000 nezaposlenih, da je pala stopa na nekih 17%, anketna nezaposlenost. Ali stopa zaposlenosti, ovaj drugi pokazatelj, je 38%. Sve ispod 50% je mizerno, mizerno. To je stanje naše ekonomije. I ova ekonomska politika nema ništa reformsko. Ja ne vidim, ima tu nekih lijepih mjera, ali ja ne vidim tu akciju, evo rekla sam za zdravstvo. Ne vidim ja tu šta piše, kako ćete to riješiti. Bogu. Da vam se ispune neke pretpostavke i da ostvarite rast 3%. A i to vam je optimistična bude, šta ćemo onda? Zašto ja ovo govorim? A reći neke mjere konkretno, to vas pitam. Pa vi ste najduže vlast od završetka rata. U kontinuitetu, evo, 13 godina. Da, 13. Dvije godine od 98. do 2000. Ako se već vraćamo tako unazad, pa mjerimo ko je isplatio penzije, ko nije, ko je imao za ostale plate i nije, pa poslije vas ostala pustoš u budžetu Republike Srpske, poslije te vlade. Ne, pa kako da se vraćam? Koga drugog da okrivim nego vas 13 godina vladate? U kontinuitetu. Sve instrumente ste imali, sve mogućnosti.
Evo da vas pitam. Registar zaposlenih u javnom sektoru nije izrađen. 2 godine postoji zakon da se taj registar izradi. I sad kažete, plaćat ćete plate po učinku, za svako radno mjesto ćete izračunati koliki je učinak, pa će po osnovu toga biti isplaćena plata, a niste u stanju da objavite registar. Nevjerovatno. A to je sramota da napišete. Kao plaće, vi idete vi na neki viši nivo igrice, a niste prešli onaj osnovni. Popisali ljude i koliko ljudi ima i koja su radna mjesta. A kao isplaćivat ćete platu po učinku. Pa dajte, to je licemjerno. Stope doprinosa za osiguranje od nezaposlenih. Jedne od stopa doprinosa. Pazite, zbirnu stopu smanjujete sa 33 na 32,8% i nazivate to reformom. A to nije... Vlada se odriče 8,5 miliona prihoda, odnosno u ovom smislu doprinosa. 8,5 miliona. I smatrate to rasterećenjem privrede. A ja nisam mogla vjerovati da ste to pustili pred narodne poslanike. Šta je reformsko u tome? Šta je reformsko u 8,5 miliona kojih ćete se vi odreći? Ako niste sposobni, bar tu stopu spustiti za 1,5% poen, nemojte slati pred narodne poslanike. I nije 0,2%, nego ovaj koji je pisao treba znati da ima razlika između postotka i procentnog poena. Dakle, 0,2% poena. Javna preduzeća i zdravstvo stalno apostrofirate i vi i mi. A šta mi tražimo od vas? Dajte da vidimo konkretne rezultate. Ima li išta za godinu dana? Ima li išta za javna preduzeća? Stalno jedne te iste rečenice nam šaljete, ljudi, sve copy-paste. Jeste li napravili presjek šta ste uradili od posljednjih nekoliko ekonomskih politika? E, tu smo sada i sad idemo dalje, rješavamo to. Ne, stalno isto. Isti su problemi, iste su rečenice, kako ćete ih rješavati? Može li neki presjek šta ste uradili? Dokle ste došli? Lijepo je napisan dokument, ima tu lijepih nekih, onako metodološki sređen. Ali to je samo dokument, to je samo papir. Papir. I onda idu zakoni koji prate ovaj papir, a mi u godinu dana nismo usvojili ni jedan reformski zakon. A zovete ovo program ekonomskih reformi. Ne vidim ja ovdje reforme. Nikakve. Ništa, skup lijepo napisanih rečenica. Pola od tih rečenica prepisano iz prošlog programa ekonomskih reformi, jer ništa niste riješili, pa vučete te mjere stalno, jedne te iste. Kad smo kod tog najvišeg broja zaposlenih u Republici Srpskoj, jeste, naravno, 24 godine nakon rata, pa niste očekivali da 5 godina nakon rata imamo najveći broj zaposlenih. Porušena zemlja. Od tih 260.000 radnika registrovanih, ja imam odgovore na poslanička pitanja, zavisno po mjesecima, od za 34 do 37.000 ljudi se ne uplaćuju doprinose. Ti ljudi ne primaju platu. Plata je bruto plata. 37.000 ljudi se vodi ili ne primaju uopšte platu ili im nisu uplaćeni doprinose. Šta ćemo sa njima? Šta je po tom pitanju urađeno? Ko je odgovoran? Vi znate da se plata po zakonu ne smije isplatiti u neto iznosu. Plata je bruto plata. To ne vidimo u ovom programu. Jesu neke stvari navedene kao probleme, ali nisu one suštinske. Korupciju, evo vidite, ovo sve odgovor na poslanička pitanja. Pogledajte ovo, ja ovo jedva dignem. Sam portparol vlade s ovim odgovorima na poslanička pitanja. Sve jednu cifru koju iznesim, to je vaša cifra, vaš podatak. Ima određenog napretka, ali nije dovoljno. Pa i ja mislim da vi možete više. Ja u tom duhu diskutujem. Ali nekako nemate kao da
i oni ljudi koji bi htjeli kao da ne mogu, nešto ih koči. Šta je to, ne znam. Evo sad ću vam reći šta ja pretpostavljam da jeste. Navodite korupciju na jednom mjestu onako stidljivo i to je izlizana tema i to je problem. Jedna tema koja je tema broj jedan ovog društva, zbog nje ljudi odlaze, je izlizana to, do te mjere da je ne stavljate u dokument. Onako stiljivo negdje provlačite. Kao da je pa to je problem broj jedan. A džaba ovaj papir. Džaba papir kad pokradoše ljudi, pokradoše pa dugovi u zdravstvu. A mislite da tu nema elemenata korupcije? U redu, nemate sud i tužilaštvo. Imate druge organe. Šta radi poreska? Šta radi inspektorat? Kad smo čuli za neki proces? Ja ne znam ni ko je direktor poreske uprave. Iskreno ne znam. Evo, nema Miladina da pitam njega, znam. Šta hoću da kažem? Šta rade ti ljudi? U zemlji u kojoj su tolika dugovanja, tolike dubioze, mi ne znamo ko je direktor poreske uprave. Je li to normalno? U zemlji u kojoj, koja je najgora u regionu po nivou korupcije, vi nju ne navodite u programu. Vama to nije problem, vama se ta tema izlizala. Ma nije izlizana tema, ne može se, ne mogu ljudi da zarade, ne mogu da narade koliko se može pokrasti u ovoj zemlji. Nije to izlizana tema. Ko se bori protiv toga? Ja ne, evo, ne čujem. Tužilaštvo, sud, ne rade dobro, protestujte. Iskažite nezadovoljstvo, radite nešto po to, pa nećemo sad mi, ne radi sud i tužilaštvo i eto, šta ćemo, mi ne znamo šta ćemo. Imaju li neki mehanizmi? Nije to rješenje, kao to je treći stup vlasti, ne možemo mi tu ništa. I ono što me, a naslonjeno je na tu korupciju, tema koja jeste isto problem ove zemlje, to je taj strah neki koji ste vi, evo, potrošit ću svoj minut, dva, da ispričam tog čovjeka koji se ustikao sa mnom i dobio neke prijetnje. Evo, pitam ja vas, je li to vama normalno? Ja znam da među vama ima dobrih ljudi, pošteni, je li vama to normalno? Nemojte očekivati da se neko drugi bori protiv toga. I vi se trebate boriti. Smijete li vi na vašim stranačkim organima pitati nekoga? Zašto to radiš? Vjerujte da je to u mojoj partiji. Evo, ja sam potpredsjednik partije. Da bih ja rekla da to nije dobro. Digla svoj glas. To je bilo sve onako kako je preneseno. Hvala medijima, bili su korektni. Sve je onako bilo. Subota. Neradni dan, privatno vrijeme, šta koga briga, ko se s kim slika, ko s kim pije kafu. Šta koga briga? Može li neko od vas da se protiv toga, smijete li vi šta reći na tim stranačkim organima? I važe li ti stranački organi kod vas? Meni to nije normalno, neću da se mirim, ali da znate. Da na sve te prijetnje, ja nisam konfliktna ličnost, nisam incidentna ličnost. A zbog toga što je neko pretrpio, zbog mene, određenu neprijatnost, sam spremna do kraja da se obračunam. Bude li dlaka s glave nekome falila? Do kraja. Osjećam obavezu i odgovornost. Shvatite ovo najozbiljnije, ovo je ozbiljan problem. Neću da živim u takvom društvu. Neću da nam djeca tu žive. Nije to normalno, ljudi. Pustite i partiju, i vlast, i fotelju. Je li to vrijedno? To vrijedno nečijeg straha. Da se ja nekog bojim, ne pada mi na pamet. Pozivam i vas, koje smatram normalnim, i ima vas. Hajde se malo zapitajte. Kako vas ništa ne pogađa? Kako ste tako indiferentni? Dlaka s glave bude li nekom falila. Imaće u meni vječnog neprijatelja. Hvala.